أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور صدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog samilosnog, oni koji Allahovu knjigu čitaju i molitvu obavljaju i od onoga čime ih mi opskrbljujemo, tajno i javno udjeljuju, mogu se nadati nagradi koja neće nestati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Od Ebu Umame el-Bahilija radijallahu anhu prenosi se da je čuo poslanika alejhi selam da kaže: učite Kur'an, on će se na sudnjem danu pojaviti kao svjedok za one koji su se družili sa njim. Učite dva bujna cvijeta, suru El-Bekare i suru Alu Imran. One će se na sudnjem danu pojaviti kao dva oblaka ili kao dvostruki sjaj sunčeva zraka ili kao dvije skupine ptica raširenih krila štiteći one koji su se družili sa njima. Učite suru El-Bekare jer u njenom prihvatanju se nalazi bereket, a u njenom odbacivanju nesreća. Lažljivci je ne podnose. Živimo vrijeme u kojem je čovječanstvo zadesila kriza u svakom smislu te riječi. Prilika je da se podsjetimo i sebi pitanje postavimo: šta Kur'an predstavlja u mom životu? Koliko često izdvajam vrijeme za Kur'an? Da li sam sretan, odnosno sretna svojim načinom življenja? Koje su to stvari koje bih promijenio u svom životu da budem sretan? Ovo su samo neka od temeljnih pitanja koja odrastao vjernik sebi svakodnevno treba postavljati. Hvala Allahu, u kući u kojoj sam odrastao, Kur'an se uči od malih nogu. Sve važnije datume u islamu obilježili bismo organizovanjem unutar porodičnog takmičenja u brzom pamćenju određenih dijelova iz Kur'ana. Naravno, i pristojne nagrade su bile neizostavan dio toga. Neizmjerno sam zahvalan svojim roditeljima što su me podučili Kur'anu i bili moji prvi učitelji na tom putu. U vremenu punom iskušenja, Kur'an časni se javlja kao naš najbolji i najiskreniji prijatelj i na dunjaluku i na ahiretu. Na ovom svijetu nastojimo slijediti njegove upute i smjernice, a na onom svijetu nadamo se da će nam biti zagovornik onda kada nam to bude najpotrebnije. Zato trudimo se da iz Kur'ana crpimo svakodnevno smjernice za ispravno djelovanje, što je primarni cilj objave. I nastojimo da čitanjem kur'anskog teksta nađemo smiraj i duhovno uzdizanje. Gospodaru naš, blagoslovi našeg pejgambera Muhammeda, neka su tvoj mir i spas na njega. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammed.